European Commission made the decision for Evropska komisija sufinansira jedan dio ovog projekta na osnovu dokumentacije koju je Republika Hrvatska dostavila relevantnim službama Evropske komisije. To je zapravo u resoru moje kolegice komesarke koja je zadužena za regionalnu saradnju i sredstva koja su osigurana za ovaj projekat dolaze iz regionalnih fondova u onom dijelu koji su predviđeni za Republiku Hrvatsku. Ja ovom prilikom mogu samo reći da ukoliko se Bosna i Hercegovina ne slaže sa određenim informacijama koje smo mi imali na raspolaganju u trenutku donošenja odluke o sufinansiranju, da naravno domaće vlasti se u pismenoj formi sa svojim komentarima obrate.